بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hvala Allahu dželle šanuhu, gospodaru nebesa i zemlje, na blagodati postojanja, poslije koje nema veće blagodati od blagodati hidajeta, upute. Jer kako nas Resulullah poduči da dunjaluk i dunjalučka dobra uzvišeni Allah daje i onima koje voli, ali isto tako daje i onima koje ne voli. A uputu, vjeru, din uzvišeni Allah daje samo onima na koje je prosao svoju ljubav. Salavat i salam na Resulullaha, koji nas je podučio da kad god se ljudi budu okupili u njegovoj Allahovoj kući, da njega spominju, da Kur'an uče, da Kur'an proučavaju, Allah dželašanuhu spusti na njih smirenost, prospe svoju milost na njih, meleki opkrile i Allah ih spomene u društvu koje je bolje od njihovoga društva. Salavat i salam časnoj porodci, plemenitim ashabima, salavat i salam svim onima koji živote svoje dadoše, da bi mi danas, alhamdulillah, u slobodi, u blagodati slobode, mogli vjeru svoju živjeti. Jer vidite, draga omladino, braćo i sestre, mi, alhamdulillah, večeras ovdje potpuno slobodno smo se okupili, potpuno u slobodi o Allahu i o poslaniku govorimo, dok na drugim mjestima ima ljudi koji strepe za svoju slobodu. Ja vas molim da u ovim noćima do mjeseca Ramazana u našim dovama budu ti ljudi. Ja sam jučer boravio sa jednom grupom imama u Bosanskom Novom, obišli smo Emir Efendiju Nuhić. Neka Emir Efendija Nuhić i mnogi drugi budu u našim dovama. Jer nije lahko tamo gdje ne možeš slobodno biti musliman, na večer oči svoje zatvoriti i zaklopiti i u san utoniti. To nije ni malo lahko. A mi ćemo se kućama večeras vratiti potpuno slobodno, smireno, leći u svoju postelju i zaspati. Ja molim Allaha Đelešanu da olakša hal i stanje svakom onome koji je u nekom teškom halu i stanju, i da Allah bude s nama zadovoljan, da nam Allah podari da blagodati koje imamo, da smo njih svjesni i da Allahu na njima zahvaljujemo dok ih imamo, a ne da ih postanemo svjesni tek onog momenta kad ih izgubimo. Mi smo zakoračili u, odnosno već evo nekoliko dana smo u mjesecu Ređebu, jednom od svijetih mjeseci za kojeg nam uzvišeni Allah u Kur'anu kaže da se u tim mjesecima posebno vodi računa o tome da ne činimo grijehe u tim mjesecima. Mjesec Ređeb je mjesec u kome se intenzivnije svako od nas ponaosob treba preispitati kako ćemo i šta ćemo zakoračiti u mjesec Ramazan. Kakav je hal i stanje u odnosu spram našeg gospodara? Kako ću dočekati Ramazan i kakav će mi Ramazan biti? Kakav će mi Ramazan biti zavisi od toga kako ćemo u njega zakoračiti. Ko hoće da zna jel mu Ramazan, onaj prošlogodišnji primljen, neka preispita sebe kakva to djela čini posle Ramazana. Je li ustraju onim ramazanskim djelima, je li išta korak jedan pomjerio naprijed, ako je tako učinio, postupio, onda nek bude siguran da mu je Ramazan i ramazanski ibadet prošlogodišnji primjer. Znate da su ashabi Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem po 6 mjeseci se znali pripremati za Ramazan, a 6 mjeseci su znali biti u razmišljanju šta i kako je s onim Ramazanom koji je prošao. U ovom mjesecu hoću posebno da razmislimo o svojoj vezi sa Allahom dželešanuhu, jer često pitamo se ovako i u našim mislima često prolazi kroz glavu jedna rečenica: zbog čega se to uzvišeni gospodar u nekim momentima nama ne odaziva? Šta je to razlog? Šta je to razlog? Pa Allah dželešanuhu ne odgovara na moje dove. Ne odgovara na ono što ja od njega tražim. Isto to pitanje upitao neko nekad davno Ibrahim ibn Edhema, čuvenog alima, pa je on kazao: vaša veza sa Allahom je prekinuta zato što su vaša srca postala osora i gruba. Vaša veza sa Allahom je prekinuta jer su vaša srca oboljela bolestima koje se zovu osorost i grubost. I zbog toga vaš put dove do Allaha dželešanuhu je zatvoren. I onda su ga upitali: o Ibrahime, a zbog čega to srca postaju osora i gruba? I on je naveo 10 stvari.
Ja vam hoću večeras s vama samo da podijelim tri. Zašto? Zato što sam ubijeđen da u ovom je vremenu, u ovih proteklih 10 dana, svega toga što je se nama izdešavalo, ključni problem, kad god naruši se te tri stvari u našim životima, oko nas počnu koje kakvi vjetrovi da pušu, koji ništa dobro nam ne donosi. Pa Ibrahim ibn Edhem kaže, Allaha ste spoznali, ali mu ne dajete njegovo pravo. Vjerujete, što bi kazali, vjerujete vi Allahu, ali ne vjerujete do kraja, vjerujete vi u Allaha, ali ne vjerujete do kraja Allahu. Ne dajete mu hak njegov. Ono o čemu mi, mlađe generacije, moramo svaki dan, svaki sekund, svaki djelić sekunde života svoga razmišljati, jeste kome mi svoje vrijeme posvećujemo. Čiji smo mi? Zbog koga smo ovdje na ovome svijetu? Šta je svrha i cilj života na ovome dunjalku? Podučio nas je poslanik, kad neko preseli s ovog svijeta, da mu dođemo i da mu izrazimo ta ziju ili saučešće riječima inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Ovo, braćo i sestre, inna lillahi wa inna ilaihi rađiun, treba svakog momenta života našeg da zvoni u našim ušima i u našim glavama. Allahovi smo i njemu ćemo se vratiti. Njemu pripadamo. Posvećujemo li svoje vrijeme njemu? Posvećujemo li svoje vrijeme njemu? Koliko nam Allah puno daje, a malo od nas traži. Od čitavog dana kojeg imamo uzvišeni Allah, samo desetinu za sebe traži. Ako bi u danu pogledali koliko vam treba vremena za ovih 5 dnevni namaza, to je 10 dana. A mi počnemo škrtarti. I uglavnom, nekad, i ja ovaj, i svak od nas, obavimo namaz da nas bude stid i sramota kazati da smo ga obavili, kako smo ga obavili. A evo hadise o kojima govorimo i o kojim ćemo kasnije kazati, nalazi se u poglavlju Buhari o skrušenosti u namazu. Kaže Allah dželešanuhu, vjernici će postići ono što želi. Ali šta ih mora krast? Šta to vjernika mora krast da bi postigao uspjeh? Nema potrebe da se sikiramo za ove što nam poručuju koje kakve različite poruke. Evo, poručuje Hafiz. Allah se o njima brine. Nemojte se vi sikirati da Allah ne motri na ono što oni radi. I da njihove spletke ne mogu vama ništa ako ste pravi vjernici. Oni spletkari, ali šta? Spletkari će Allah. Wallahu khairul makirin. A njegova spletka je sigurno s uspjehom. Postići ćete ono što želite, kaže kad eflahal mu'minun. Pa kaže onda Allah dželešanu. Osobina koja vjernika treba da krasi jeste da skrušeno namaz svoj obavlja. Da skrušeno svoj namaz obavlja. Teško je skrušenost u namazu postići. A znate li zašto? Ne možeš postići u namazu skrušenost ako si zakoračio s dunjaluka u ahiret, a ona vrata i ona granica tamo su ulazak vam u ahiret. Ne možeš ući svakakav, ne možeš ući sa svakakvim mislima i teško postižeš tu skrušenost. A ne možeš je postići kad završiš namaz, izađemo ja i ti, lažemo jedne druge, ogovaramo jedne druge, gibetimo jedne druge, varamo jedne druge. Ima li skrušenost u namazu? Možeš li je postići? Ne možeš. Ne možeš. Spoznali ste Allaha, ali mu njegovo pravo ne dajete. Puno Allah nam toliko blagodati, kad bi ih pokušali probrojati, kaže Kur'an, a ne možete ih izbrojati. Daje, a malo od nas traži. Samo desetinu od tebe i od mene traži. Samo jedan mjesec u godini dana od tebe i od mene traži da ga uredimo onako kako on hoće. Samo od tebe i od mene traži da 2,5% od imetka svoga damo kako bi svoj imetak očistili. Samo od tebe i od mene traži da sadaku damo, pa ako to ne može novac biti, šta kaže poslanik, onda nek to bude lijep osmijeh. Lijepa riječ, brato. Ovo je vrijeme, naročito ovo vrijeme, naročito našoj generaciji, da malo preispitamo svoj odnos prema gospodaru nebesa i zemlje. Onog trenutka kad ta veza je poljuljana, onda se i na dunjalku dešava onaj, kako kaže jedan alim, onaj ko uredi svoj odnos sa Allahom, Allah će dati da se uredi odnos među ljudima.
Allah će dati da se uredi odnos među ljudima. Nećete Allah Đelešanuhu ostaviti. Jedne prilike Resulullah sallallahu alejhi ve sellem upitao Muaz ibn Džebela, kaže: "O Muaze, znaš ti šta je pravo Allaha kod tebi? Šta je to Allahovo pravo kod mene i kod tebi?" Kaže Muaz: "Ne, Allah i njegov poslanik znaju." Tada Resulullah mu kaže: "Pravo Allaha kod tebe je da mu robuješ, da to djelima svojim svjedočiš, da si srcem svojim pokoran jedino njemu. To je njegovo pravo kod tebi. A znaš li Muaze šta je tvoje pravo kod Allaha za to?" Kaže: "Ne znam Allaha poslaniče." Kaže Muaz ibn Džebel: "Džennet. Tvoje pravo kod Allaha je džennet. Mi možemo u džennet zakoračiti prije dženneta. Na način da svoj hak u svakom momentu života svoga svome gospodaru dadnim. Da nam, da u onom momentu, u svakom momentu nam prvo on bude na um. Jer vjerniku je uvijek dobro, kako kaže poslanik alejhiselam. Pa i kad mu nije dobro, on zahvali Allahu, šta pa Allah dadne da mu bude dobro. Kad poznaš istinski Allaha i to djelom svojim potvrdiš, znaj da će ti se Allah u svakom momentu odazvati. Onda nema pitanja što mi se gospodar ne odaziva. Pitali su jednog šejha: "Šta si dobio time?" Znate, mi uvijek pitamo sebe: "Šta ću ja dobiti s time što klanjam? Šta ću dobiti s time što postim?" Hajmo malo da obrnemo pitanje. Šta ću izgubiti s time što klanjam, s time što postim? Pitali su jednog šejha: "Šta si ti dobio time što učiš Kur'an, što zikriš, što klanjaš?" Kaže on: "Ja znam šta sam izgubio. Izgubio sam ljutnju, izgubio sam srdžbu, izgubio sam pohlepu, izgubio sam ego, izgubio sam depresiju." Nije uvijek pitanje šta ću dobiti sa svojim ibadetom prema gospodaru. Nekad to može biti da će s tim ibadetom izgubiti nešto. Ono što ne do Allah, jel te može voditi džennetu, jel te može voditi džehennem. Zavisno kako ćeš se postaviti. Pitao je Musa a.s. jedne prilike Allaha Đelešanu: "Gospodar moj, kako se ti odazivaš onome koji ti čini dobra, pozovite. Kaže Allah Đelešanu: "Ja mu kažem, odazivam ti se." A kaže Musa a.s. "A kako se ja, Rabbi, odazivaš onome koji nema dobra?" Ali te u jednom momentu pozovi. Istinski spoznate. Kaže, ja mu kažem, odazivam ti se. Kaže Musa a.s. "Pa gospodaru, kako ovome što čini dobra djela, jednom se odazoveš, a ovome što nema dobra, ali spoznujete tri puta." Pa kaže, onaj što me zove, on dok me zove, on se oslanja na svoje dobro djelo. A ovaj što nema dobrih djela, on je me spoznao istinski i u tom momentu ništa na dunjaluku nema što bi mu to srušilo. I ja mu se onda odazovem tri puta. Onog trenutka kada djelima svojim budemo svjedočili da smo spoznali Allaha Đelešanu, znajte da nema brda koje je veće u tom momentu od mene i od tebe. Nema tog iskušenja koje te salomiti može. Nema te prepreke, nema tog insana koji te nauditi može u onom trenutku kad se ti istinski Allaha spoznao i kad to istinski u svakom momentu života svoga dijelom svojim svjedočiš. Kako će, kad neko čestit postupi nešto prema nama kako treba, jel tako, ili mi prema njemu, kako očekuješ rezultat? Pa ne može onaj koji je čestit i koji je plemenit postupiti drugačije prema tebi nego plemenit. E sad zamisli onoga koji je stvoritelj plemenitog, koji je najplemenitiji, koji je plemenitost dao, zamisli njega kad postupiš prema njemu onako kako to njemu dolikuje, kad mu dadneš njegovo pravo, kako će on prema tebi postupiti. I ovo je prva stvar o kojoj hoću da razmislim. Naročito ovih 10 dana, opet govorim, vraćam se na ovih 10 dana u kojima smo mi ovdje opet dobro malo poljuljani. Da razmislimo o svome odnosu prema Allahu Đelešanu. Druga stvar, kaže Ibrahim ibn Edhem, srca su vam umrla, postala su osora, postala su gruba, zato što kažete da Resulullaha volite, ali djelima to svojim ne svjedočite.
Ja ne vidim da vi u svojim djelima, kaže ima Ibrahim ibn Edem, ja ne vidim da vi svojim djelima to pokazujete da volite poslanika. Sad da izađete, braćo i sestre, na ulicu i da pitate ljude vole li poslanika, svakoga voli. Rijetko će ko kazati da ne voli Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam od ovih ljudi za koje znamo da su muslimani. Ali gdje su djela? Gdje su djela? Hoću da samo tri stvari iz života Rasulullaha sallallahu alaihi wa sallam razmislimo i da probamo i od večeras primijeniti u svome životu. Jedne prilike Allahu poslanik alaihi salam došao u džamiju i znate već tu predaju, kada je ušao u džamiju i nije našao onu hanumu tamo koja je izmetila džamiju. Pa pita poslanik alaihi salam, gdje je ta i ta žena? Onda mu neko da sahaba reče, o Allahu poslaniče, ona je preselila. Mi smo joj klanjali dženazu, nismo te htjeli bi huzurti, Allahu poslaniče. Bio si u tom trenutku i odsutan, nismo te htjeli bi huzurti. Tada je poslanik sallallahu alaihi wasallam, vidite, rijetko su ga kad vidjeli ljutog. Rijetko su kad poslanika alaihi salam ljutog vidjeli. Tada je poslanik alaihi salam, kaže, naljutio se i kazao, a zašto me niste obavijestili o njenoj smrti, o njenoj dženazi? I onda je poslanik alejhi selam šta naredio ashabima da se pripreme i da ga odvedu na kabur, na mezar te žene. Pa je poslanik alejhi selam zajedno s tim ashabima ponovo joj klanio dženazu. Ko da tebi i meni hoće kazati i poruku kazati da ma koliko dobra ti neko u životu radio, sunnet je poslaniku da mu to cijeniš. Ma koliko neko dobra uradio, on je u očima svakog vjernika vrijedan. Vrijedan. Kod Allaha ima vrijednost. Poslanik alejhi selam tebe i mene i kroz ovo pominje da vodimo računa o svakom dobru koje nam je neko učinio. Ne možeš prekrižiti brata i sestru samo zato što jednom je nešto uradio što nije po tvom čefu. A prije toga je stotinu puta bio ti od hajra. Ne možeš ga prekrižiti. Oprostit ćeš mu to jednom. Da bi tebe Allah oprostio. Mi na ovome svijetu, pogotovo mi muslimani, znate, pogotovo među nama, daj što prije, jel me uvrijedio, odmah mu vrati. Nemoj čekati. Jel mi nešto ružno kazao, odmah i ti njemu kaži ružnu riječ. Pa šta ćemo mi, braćo, na sudnjem danu i sestre? Ako smo sve poravnali na ovom svijetu. Šta ćemo na sudnjem danu? Ako sve poravnamo na ovom dunjalku. Šta je veće od toga? Zar može, zar je preće da mu vratim ili je bolje da mu oprostim? Pa zašto? Zašto mu oprostim? Pa zato što ti Allah već u nagradu, zato što si mu oprostio, pripremio na onom svijetu. Šta ti je nagrada? Džennet. Šta je pravo tvoje kod Allaha, Muaze? Džennet. To pogotovo opet ovu generaciju, nas, svi ste poprilično, hvala Allahu dželešanu, većina omladni ovdje. Braćo i sestre, mi se moramo naučiti praštati jedni drugi. Tako mi Allaha nema na dunjaluku ništa vrijedno zbog čega ja ne bi nazvao selam svome bratu muslimanu. Prije par noći sam svjedočio, čovjek klanja 5 puta dnevno za imamom. 5 puta dnevno za imamom klanja. 5 puta dnevno kaže, pristajem klanjati za ovim imamom. Izlazi imam i kaže mu, selam alejkum, okren glavu od njega. Šta je svrha namaza? Šta je svrha našeg namaza? Nema na dunjalku, vallahi billahi, ništa što bi ja njemu mogu ili njemu hatrti. Zbog čega bi okrenuo glavu da mu ne nazovem selam, a kamo šta više? Tako ćemo mi promijeniti. Neće nas brinuti ovi vjetrovi koji pušu od ozdo odnikli iz Višegrada, tamo iz Bosanskog Novog. To nas neće brinuti ako mi ovo popravimo kod sebe. Zašto? Zato što ćemo biti ko beton. Znate, spominjao sam to prije par noći, prije 10 dana sam pročitao tu rečenicu i toliko mi je u glavu se usadio, razmišljam
7 dana o njoj razmišljam intenzivno, u kojoj kaže premijerka Izraela, ja znam da će muslimani nas Jevreje pobijeti, ali sam ubijeđena da to nije ova generacija muslimana. Zašto? Pa kad ih bude bilo na sabahu, ko na džumi, ta će oni nas pobijeti. Ali rečenica u kojoj ona kaže, ja sam ubijeđena da to nije ova generacija. Treba svakog imene ovoga i svakog da ga razbudi, da ga probudi, da kaže, pa bola ne bi, bola nema na dunjaluku ništa zbog čega bi ja svom bratu muslimanu ne bi nazvao selam. Ili okrenuo glavu od njega. A volimo poslanika, je li tako? Svi volimo poslanika. Valja nam naučiti se da svaki insan, vjernik, musliman ima vrijednost u našim očima i u našem srcu. Nije bitno koliko je to dobro što je on uradio. Je li ono ko planina ili ono ko ona praška, ona koju vidimo na svjetlost. To je prva stvar života poslanikovog o kojoj hoću da razbiti. Druga stvar, odnos jedne prilike, znate kako je poslanika sallallahu alejhi ve sellem u mekanskim ulicama provocirali, nazivali ga različitim imenima. Tako jedne prilike Ebu Džehl naišao i nazvali su ga Muzemmem, onaj koji je pokuđen. Ashabe je to pogodilo. I nas bi to vjerovatno uzrujalo. Resulullah, poslanik. Kaže poslanik, ali selam, ne zovu oni meni. Ja sam Muhammed. Hvaljeni, mnogo hvaljeni. Oni zovu nekog drugog. Pogledajte poslanikovog odnosa. Braćo i sestre, kad sebe vagaš, nemoj sebi tražiti opravdanje. Vagaj svako svoje djelo. Ali kad vagaš svoju braću ili svoje sestre, pokušaj naći opravdanje. Ne znaš hali stanje u kome i zbog čega je to uradio. Pokušaj na lijep i dostojanstven način postupiti prema njemu. Kaže jedan alim, kada bi se Muhammedov umet ponašao prema vjernicima, međusobno, onako kako je se Muhammed ponašao prema nevjernicima, djeli bi bio kraj tom umetu. Zamislite rečenice. Kada bi se umet Muhammedov ponašao prema vjernicima, onako kako je se Muhammed ponašao prema nevjernicima, djeli bi kraj tom umetu bio. Kad vagamo sebe, vagaj svako svoje djelo. Kad vagaš drugog, pokušajmo naći opravdanje. To je tvoj brat. Pokušaj ga upozoriti na lijep i dostojanstven način. Pokrij mu ma. Nemoj mu, što rekao imam Šafija, znaj, kome god da istražuješ mahane, i taj drugi ima i oči, i jezik, i uši. I on isto tako može i od tebe. Pokušaj mu pokriti njegovu sramotu. Na dostojanstven i lijep način. Kako je poslanik ponašao se prema, evo vidite, onima koji su bili džahili, što bi rekli kod nas, do dna. Dotakle. I treća stvar iz života poslanikovog, a danas smo to zanemarili. Danas smo to posebno zanemarili. Slomi smo se raspravljajući šta je sunnet. Je li sunnet ovako, je li ovako, treba li ovako klanjati, koliko, šta, kako. A ono što se tiče malo duka, tu smo dobro malo potanki kad je u pitanju jedna vrsta sunneta o kojoj posebno mene je strašno pogodila kad sam naišao na to u hadijskim zbirkama. Poslanik alejhi selam nikada sahabima nije dozvoljavao da u svoje kuće nešto unesu od hrane i lečega da to nije bilo pokriveno. Šta mislite što? Da ne bi hali stanje svog komšije, brata muslimana koji nema možda novca i lečega da sebi to priušti, da mu ne bi srce njegovo u tugu doveo i da ga ne bi nedo Allah uvrijedio. Zamislite o čemu poslanik sallallahu alejhi ve sellem razmišlja. Nije ashabima dozvoljavao da hranu u kuću svoju unose, a da to nije bilo pokriveno. A mi se satrasmo. Satrasmo se sad kad dođe Ramazan na Facebooku, ne moraš nikako iftariti. Dovoljno je sam da gledaš Facebook. I ti sve se najeo. Kad pogledaš tamo one sofre, milion je jela na onom. A u Jemenu djeca umiru od gladi. A možda prvi komšija, tvoj i moj, nema možda za iftara sebi. Jedva sebi priušti možda nečega da iftari sa svojom porodicom. To je sunnet poslaniku. Kad odeš u prodavnicu nešto da kupiš, kupi, pa to lijepo, fino stavi u kesu. Ne mora to biti ona prozirna kesa da sva mala vidi šta si kupio. Nekom ćeš možda, što bi kazalo, ono, ostaćemo,
nekom ćeš možda ne do Allah, nažal, nešto na takav način učiniti. Spoznali ste Allaha, njegovom pravu ne dajete, kažete da poslanika volite, djelima to ne svjedočite. I treća stvar zbog koje nam veza sa gospodarom, srce osoru postaje veza s gospodarom, biva narušena, Kur'an učite, a po njemu ne radite. Samo jednu stvar hoću od mora kur'anskih ajeta da uzmem i da u ovome vaktu i zamanu o njoj posebno razmislim. Kaže Allah dželašanuhum, kul li ibadi yaqulu allati hi ahsan. Reci Muhammede, robovima mojim neka govore ono što je najbolje. Ono što je najbolje. Svako od nas, jel tako, želi dobro. E ako hoćemo dobro, onda dobro valja promovirati. Ako hoćemo dobro, onda valja razbiti ona sjela u kojima se samo o lošem govori, o gibetu. Zašto? Zato što poslanik kaže, ko vjeruje Allah u sudnji dan, neka govori dobro ili neka šuti. E sad zamislite vi, od stotinu informacija koje mi danas dobijemo, 99 je onih najgori i samo jedna posti. Sad vi zamislite 7 dana kad to neko sluša. Kad mu novo stop govori, samo loše, a promoviramo dobro, jel tako, hoćemo dobro. Pa ne može biti dobro kad non stop samo lošem govori. Ja sam kazao, kod sebi smo beri, pa ni u jednoj normalnoj zemlji na svijetu nećete vidjeti na vijestima na večer da je čovjek ubio majku i pojoj. Nećete, oni to nekako prikradu, tamo negdje u nekim je to, teško se to čuje. Kod nas je to top vijest, na svim vijestima u 7 sati ili u 6. Čovjek ubije nekoga, izađe u novinama, kaže, ubica ima spisak. I sad vi zamislite, kad on čita ubica ima spisak i on čitav noć on domana, pa vidi, možda sam ja na tom spisku. I tako u 7 dana. Pa ne može biti pozitivno, nikako. Kako će biti pozitivno? Poslanik kaže, ko vjeruje u Allaha i u sudnji dan, ne govori dobro ili neka šuti. Ove stvari, kad god smo narušili svoj odnos sa Allahom, kad god smo u dijelima svojim ostavili poslanika po strani, kad god nam je Kur'an negdje na rafama stajao, a nije u životima našim primjenjivajući ga, mi smo postali lahak prijem svakom. I zato vas molim, draga braćo i sestre, draga omladno, da posebno ove tri stvari u ovom mjesecu Ređebu razmislimo i da ako bude spremno zakoračimo u mjesec Ramazan. Molim Allah dželešanu da s nama bude zadovoljan i na ovom i na budućem svijetu. Prije nego što evo kažem ovaj hadis iz Buharinog sahiha, molim vas da s jednom fatihom sjetimo Buharije i svih oni koji ulože svoj trud da bi mi evo danas se o njihovom znanju koristili. Ridaje lillahi al-fatiha. Prenosi se od Ebu Mamari da je kazao, pitali smo Al-Habbaba da li Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem učio Kur'an na podnevskom ili kindijskom namazu. Pa je onda odgovoreno jeste. A po čemu ste to znali, upitali smo. Po pomjeranju njegove brade odgovorio je Al-Habbab. Često danas ljudi pitaju hoćemo li učiti za imamom. Imate hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem u kome on kaže imamovo učenje je i vaše učenje. Što se tiče, naravno, ne može se, pogotovo ovdje, po čemu ste to znali. Ja često vidim, kad ovako pogledam ljude, naravno, na sunnetima, uslov je pomjeranje ovog usana prilikom učenja Kur'ana. Ne može ni mislima, ni negdje tamo u sebi. Uslov je tamo, kažu svi alim u fiku, da se treba pomjerati svoja usta prilikom učenja, to jest onoliko koliko je dovoljno da ti, ne sad naravno glasno, nego koliko je dovoljno da ti sebi čuješ. Molim Allah dželešanu da s nama ako voda bude zadovoljan, prospije svoju milost na nas i da ako voda inšallah Allah dželešanu sastavi nas u društvu vjerovjesnika, šehida i čestitih Allahu i robova. Amin. Euzu billahi mineš-šejtanir-racim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin was-salatu was-salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma laka alhamdu wa laka ash-shukr la ilaha illa anta ya hannan ya mannan ya badi'a as-samawati wal ardi ya dhal jalali wal ikram bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inni as'aluka at-tuqa wal huda wal afafa wal ghina. Allahumma aghnina bi halalika an haramika bi fadlika man siwak. Allahumma laka alhamdu wa laka ash-shukr.
اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان ربي يسر ولا تؤسر ربي تمن بالخير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلامنا على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة